Odbornici Skupštine opštine Bačka Palanka su na 18. sednici Skupštine usvojili program rada Skupštine opštine Bačka Palanka za 2022. godinu. Programom je utvrđeno da će Skupština u narednoj godini raspravljati i odlučivati o 24 teme. U prvom polugodištu na sednici Skupštine naći će se lokalni antikorupcijski plan opštine, izveštaj o radu Komisije za stipendije opštinske uprave opštine Bačka Palanka za 2021. godinu, pravobranilaštva opštine za 2021. godinu, informacije o stanju sporta u opštini Bačka Palanka, godišnji program zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta opštine Bačka Palanka, kao i godišnji izveštaj o radu komunal projekta, standarda, ustanove za sport i rekreaciju Tikvara, poslovno-proizvodnog centra Bačka Palanka, kulturnog centra, Narodne biblioteke Veljko Petrović, centra za socijalni rad, doma zdravlja dr. Mladen Stojanović, turističke organizacije, gerontološkog centra, međuopštinske organizacije slepih i slabovidih i Crvenog krsta Bačka Palanka. Pred odbornicima će se u prvom delu godine naći i odluka o uslovima i načinu raspolaganja stanovima u javnoj svojini opštine, o raspolaganju pokretnim stvarima u javnoj svojini opštine, program otuđenja i davanja u zakup građevinskog zemljišta za 2022. odluka o izradi srednjoročnog programa uređivanja građevinskog zemljišta za period 2022-2025. godina, izveštaj o davanju u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta u opštini i odluka o završnom računu budžeta opštine za 2021. godinu. U drugom polugodištu pred odbornicima će se na sednici Skupštine opštine naći izveštaj o izvršenju budžeta za prvih 6 meseci 2022. godine, odluke o pravcima državnih puteva kroz naseljena mesta na teritoriji opštine, kao i odluke o putevima, izveštaj o radu predškolske ustanove Mlado za školsku 2021-2022. godinu i program rada i predškolski program za školsku 2022-2023. godinu. Na sednici Skupštine opštine naći će se informacija o stanju bezbednosti učenika u školama i predškolskoj ustanovi Mladost, odluka o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu opštine za 2022. izveštaj o izvršenju budžeta za 9 meseci 2022. godine, odluka o budžetu za 2023. godinu, programi i finansijski planovi javnih preduzeća i ustanova javnih službi i drugih organizacija, čiji je osnivač Skupština opštine Bačka Palanka za 2023. godinu, kadrovski plan opštinske uprave za 2023. godinu i program rada Skupštine opštine za 2023. godinu. Skupština opštine će tokom godine donositi odluke i druga opšta akta za koje bude ovlašćena i zadužena zakonima i drugim propisima, a razmatraće i ostala pitanja svoje nadležnosti, kao što su saglasnosti na opšta akta ustanova i javnih preduzeća, izbori, imenovanje i druga pitanja prema ukazanoj potrebi na predlog ovlašćenih predlagača. O izvršenju programa rada Skupštine opštine staraće se predsednik i sekretar Skupštine opštine, načelnik opštinske uprave i rukovodioci odeljenja zaduženih za obradu pojedinih materijala.